Porodilje hospitalizovano odeljenju ginekologije Prijepoljske bolnice. U Prijepoljskom naselju Hašim Begovića polje jutro s oko 11 časova stanovnici tog dela grada pronašli su u kontejneru za smeće mrtvu novorođenu bebu. Kako se nezvanično saznaje, žena koja živi u tom naselju se porodila u kućnim uslovima, a zatim bebu bacila. Još uvek nije poznato da li je beba mrtvorođena ili je smrt nastupila kasnije. Porodilja je hospitalizovana na odeljenju ginekologije Prijepoljske bolnice. U ovoj zdravstvenoj ustanovi potvrđeno je da je došlo do ovog nesrećnog slučaja, ali nisu mogli medijima da daju više informacija jer je u toku uviđaj.